Radovi na sanaciji i diletacije mosta Klopče na poddionici autoceste A1 Zenica Jug, Zenica Sjever uspješno su završeni. Prema tvrdnjama izvođača radova, sidra koja su oštećena prilikom instalacije pokazala su anomalije odmah nakon puštanja saobraćaja u promet. Frekvencija vozila bila je mala, tako da nije došlo do nezgoda na tom dijelu puta koji je zatvoren već 2 sedmice zbog sanacionih radova. Po proceduri su zamijenjena i posle toga smo izvršili testiranje. Naravno, najviše što smo mogli uraditi, opteretiti sa što je maksimalno moguće osovinskim opterećenjem koje je dalo vrlo, vrlo dobre rezultate. Osim diletacije na mostu Klopče, obustava saobraćaja na cijeloj poddionici iskorištena je za detaljan pregled preostalih diletacija, ali i svega onoga što bi moglo predstavljati smetnju normalnom odvijanju saobraćaja. Iz Autocesta Federacije još jednom su naglasili da je sve urađeno uz poštivanje najviših standarda u cestogradnji s posebnim akcentom na sigurnosni aspekt. Što se tiče sigurnosnog aspekta samih konstrukcija, to je urađeno na visokom nivou, potvrđeno je, znači, sve konstrukcije su izvedene u skladu sa projektom, dokazana je njihova stabilnost kroz monitoring. I dalje se vrši monitoring da vidimo šta se dešava tokom eksploatacije, a sve je sigurno. Prema onome što su nam kazali u Autocestama Federacije, u narednih nekoliko dana slijede inspekcijski nadzor i zaničke zaobilaznice, a nakon toga i puštanje saobraćaja u promet. Sve bi se to trebalo završiti u narednih 7 do 10 dana kada se očekuju ponovo vozila na 11 km novoizgrađene autoceste kroz Bosnu i Hercegovinu, odnosno pod dionice Zenica Jug, Zenica Sjever. Harun Bošnjak, BHT Dnevnik, Zenica.